Dobroveče, gledate subotnje izdanje Infobloka i u Eko televizije. Moje ime je Milorad Ramaz. Za početak gledamo pregled događaja koji su obeležili dan. 1. maja Palić posetilo oko 100.000 ljudi, ujedno i otvorena 163. turistička sezona. Danas je Svetski dan slobode medija. Položaj novinara sve gori, tvrde u Nezavisnom udruženju novinara. U toku je festival Trenchtown. Na tribine nastupa 99 grupa iz zemlje i sveta. Meteorolozi za sutra predviđaju sunčano vreme. Ovakve vremenske prilike su nepovoljne za meteoropate. Praznik rada 1. maj i ove godine je organizovan na Paliću i to jubilarni 25. put. Osim Subotića, na Palić je posetilo mnogo ljudi iz drugih gradova Srbije. Kao i svake godine, i ovaj je 1. maj praznik rada organizovan na Paliću. Ovo je jubilarni 25. put da se organizuje u masovnoj organizaciji, a to je ujedno i početak 163. letnje turističke sezone. Ovaj 1. maj ima nekoliko drugčijih tonova nego što smo navikli da ga imamo, ali je on u celini sačuvao svoju osnovnu matricu. Novo je to da ove godine on traje 4 dana, zahvaljujući pre svega kalendaru, i zahvaljujući tome da on počinje u četvrtak i da ceo ovaj period može da bude jedan lep produženi vikend. Mnogo ljudi iz raznih gradova Srbije doputovalo je na Palić kako bi uživali u mnogobrojnim događajima koji su im pripremili domaćini Palića. Većina njih je zadovoljna kako je ova manifestacija organizovana. Odlično, mislim stvarno, kako sam vidio do sad, ali ova godina sigurno najbolja. E, meni je ovo odlično. Ja sam prvi put za 1. maj na Paliću i mogu ti reći da je super. O, pa divno. Evo sad tamo što smo stigli, baš je lepo. Koji si put na Paliću? Prvi put. Proslava 1. maja trajaće 4 dana, tako da ukoliko niste imali prilike da ga posetite, preostaje vam još 2 dana da uživate u bogatom programu ove manifestacije. A penzioneri u Srbiji bi od juna svoja primanja trebalo da dobiju u celokupnom iznosu, najavljeno je u Republičkom fondu za penzijsko i invalidsko osiguranje. Iz PIO fonda je navedeno da su se nakon objedinjenja penzionih fondova samostalnih delatnosti, poljoprivrednika i zaposlenih, stekli uslovi da penzioneri umjesto iz dva dela u buduće svoja primanja dobijaju odjednom. Ekonomisti smatraju da novi način isplate neće imati posljedica po budžet Srbije, dok penzionerima ta reforma uglavnom odgovara. Inicijativa za jednokratnu isplatu penzija potiče iz Republičkog fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje, a naišla je na odobravanje u Savezu penzionera i Ministarstvu financija. Za mesečnu isplatu penzija u Srbiji potrebno je više od 25 milijardi dinara, a pošto suma koja se obezbeđuje preko doprinosa fondu PIO nije dovoljna, više od 30% te sume obezbeđuje se iz budžeta. Lider G17 Plusma, Mlađan Dinkić, izjavio je juče na konvenciji te stranke u Kanjiži, Senti i Adi da glas za koaliciju za evropsku Srbiju građanima otvara evropske puteve i mogućnosti za brži razvoj. Konvenciji su prisustvovali potpredsednica G17 Plus Ivana Dulić-Marković i kandidati za poslanike i odbornike pomenute stranke. Na konvenciji stranke G17 Plus Mlađan Dinkić je istakao da od sljedeće godine građani Srbije putovaće bez viza, da potpisivanjem sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju Evropskoj uniji otvoreni su mnogi pristupni fondovi na koje sa svojim projektima mogu da konkurišu opštine, kao i da za agrarni budžet sljedeće godine biće izdvojeno 300 miliona evra dodatnih sredstava. Cilj je da se povećaju subvencije za poljoprivrednike i da se daju bolji krediti za izgradnju silosa, mlekara, hladnjača, kako bi se povećala konkurencija i poljoprivrednici dobili bolje cene. Mi imamo sada jednu nevjerojatnu situaciju da su mleko skuplje kod nas nego u Nemačkoj, samo zato što postoje monopoli u otkupu i monopoli u trgovini. Evropska perspektiva to sve ukida. Također, treba glasati zato što to znači i niže poreze na plate, znači niže carine na uvoz automobila, ne zato što mi to možemo da izdržimo, nego zato što FIA dolazi kao posljedica potpisivanja sporazuma i njima ne treba više zaštita. Tako ćemo dovoditi i druge velike svjetske kompanije koje će onda zaposliti puno domaćih malih i srednjih preduzeća. Dinkić je rekao da je neophodno da se iskoriste turistički potencijali Banje Kanjiža i da nije dovoljno imati samo lepu prirodu, nego treba da se uloži i u infrastrukturu. Stranka G17 Plus sama izlazi na lokalne izbore u opštinama Kanjiža, Ada i Senta. To je slučaj i u Senti, i u Kanjiži, i u Adi.
zbog toga što mislimo da je konkurencija među dobrim strankama, među demokratskim strankama, važna za napredak. Ako nemate takmičenje, mnogo se sporije napreduje. I ovo je izazov za G17+, a mi volimo izazov. Juče je održana konvencija i u Adi. Dinkić je tom prilikom istakao da je najbitnije da se završi most na Tisi, jer će na taj način pomenuta opština imati bolje mogućnosti za brži razvoj. Svečano su i otvorene tribine fudbalskog kluba Bačka. Dinkić ističe da je neophodno ulagati u Adu i da će u narednom periodu to biti jedna od prioritetnih opština. Ja sam znao od uvek kao i vi da investitorima je potrebno da imaju infrastrukturu, zemljište koje mogu da koriste i zato i radimo ovu industrijsku zonu u Adi. Ja mislim da tu ne treba da smeštamo neke ogromne proizvodnje, ali zaista da pomognemo srednja preduzeća, mala preduzeća da mogu da se razvijaju i da zapošljavaju ljude. Predsjednik stranke G17+, Mlađan Dinkić, pozvao juče na predizbornim konvencijama liste za Evropsku Srbiju Boris Tadić građane da 11. maja na parlamentarnim i lokalnim izborima parafiraju sporazum o stabilizaciji i pridruživanju Evropskoj uniji. Aktiviste pokreta Evropa nema alternativu napali su u četvrtak popodne u samom centru Subotice pripadnici političkog bloka Srpska lista za Suboticu, koju čine Demokratska stranka Srbije, Srpska radikalna stranka i Socijalistička partija Srbije. Kako B92 prenosi, oni su fizički nasrnuli na mladiće koji su delili letke u kojima se građani pozivaju da izađu na izbore. Napadači su na sebi imali majice sa natpisom Kosovo je Srbija i nosili kačkete DSS-a. Taj incident nije u toj meri ozbiljan da je neko pretrpio neke ozbiljne povrede, ali sam gest da neko dolazi govori jezikom mržnje i da pritom lupa takozvane očinske šamare govori o dramatičnoj situaciji, jednom jako problematičnom ponašanju i jednom govoru mržnje koje je nedopustivo u ovakvoj atmosferi. Da li je ovaj događaj prijavljen policiji? Događaj je prijavljen policiji, mi smo, eto, naš karavan je, nažalost, mora sat i po vremena da čeka da policija uradi neki svoj posao, oni su priveli neke momke i posle sat i po vremena ispostavili se da ti momci nisu ni bili u Subotici uopšte i da su priveli potpuno pogrešne momke. Iz Subotičkog odbora Demokratske stranke Srbije demantuju da su njihovi članovi bili učesnici ovog incidenta, tvrdeći da su se svi oni u to vreme nalazili na Paliću na proslavi 1. maja. Predsednik opštinskog odbora Demokratske stranke i Subotičkog lokalnog parlamenta Saša Vučinić je najoštrije osudio napad na aktiviste pokreta Evropa nema alternativu. On je od istražnih i pravosudnih organa zatražio da oni koji su napali Simona Simonovića budu izvedeni pred lice pravde i budu osuđeni. Vučinić ističe da takvo ponašanje nije primereno za naš grad, a naročito Suboticu kao centar tolerancije i pravi primer suživota različitih nacionalnih zajednica. Vučinić dalje istražava žaljenje što postoje ljudi koji ne mogu da se pomire sa činjenicom da Evropa stvarno nema alternativu i da je evropski put kojim treba da se ide napred. Gradski odbor Lige socijaldemokrata Vojvodine Subotica najoštrije osuđuje napad članova koalicije Srpska lista za Suboticu na aktiviste pokreta Evropa nema alternativu. U Subotici prilikom njihove akcije animiranja građana da u što većem broju izađu na predstojeće izbore, navodi se u saopštenju. Za Ligu socijaldemokrata Vojvodine Evropa zaista nema alternativu i oni upozoravaju sve one koji misle da Evropa ima zamenu u vidu gubernije kao ruske gubernije da će se stav građana o tome znati 12. maja, piše u saopštenju. Ministar za ekonomiju i regionalni razvoj Mlađan Dinkić izjavio je 1. maja tokom obilaska sajma zapošljavanja na Paliću da je ovaj 1. maj prekretnica u budućem razvoju Srbije, jer će u naredne 4 godine 200.000 nezaposlenih dobiti posao. Na sajmu poslodavci nudili su preko 200 novih radnih mesta. Na sajmu je bilo 18 poslodavaca i ponuđeno je preko 200 radnih mesta u raznim strukturama kao što su elektro, metalska, građevinska, ekonomska i druge. Prvomajski uranak na Paliću je jedna od najvećih manifestacija ovoga tipa u Srbiji, koju karakteriše veliki broj posetilaca. I mislim da je to jednostavno jedna sjajna prilika da se promovišu aktivnosti Nacionalne službe za zapošljavanje, a i da ljudi koji traže zaposlenje i oni koji eventualno žele da promene zaposlenje ovde ostvare neposredan kontakt sa poslodavcima. Ministarstvo ekonomije ove godine obezbedilo značajna sredstva za finansiranje projekata javnih radova. Tom prilikom ministar finansija Mlađan Dinkić uručio je priznanja za 6 projekata za koje je izdvojena suma od 6 miliona dinara.
Meni je zadovoljstvo što možemo na praznik rada da nekim ljudima, građanima Subotice, Severno-Bačkog okruga obezbedimo posao. Kroz javne radove danas dodeljujemo ugovore za 6 projekata, a 53 vaših sugrađana dobit će posao koji je društveno koristan i obezbedit će novac za svoju porodicu. Najtraženiji posao na sajmu bio je blagajnik, dok je najmanje tražen posao bio građevinski inženjer. Danas je održan bazar zdravlja na centralnom trgu u Subotici. Zdravstveni radnici i lekari našim sugrađanima davali su savete kako i na koji način da očuvaju svoje zdravlje. Ovakve manifestacije su dobra prilika da se bez zakazivanja uputa lekara i zdravstvene knjižice proveri šećer u krvi, krvni pritisak i masnoće u krvi. Bazaru zdravlja prisustvovao je pokrajinski sekretar za zdravstvo i socijalnu politiku dr. Miloš Lučić. Nakon manifestacije na trgu dr. Lučić obišao je kolevku koja danas obeležava 105 godina od osnivanja. Za protekle 3 godine vojvođansko zdravstvo je u mnogome unapređeno. Ono što je bitno jeste preventiva, te su bazari zdravlja prava prilika za to. Ranim otkrivanjem oboljenja omogućava se pravovremeno i adekvatno lečenje. Na bazarima zdravlja uočeno je da stanovnici Vojvodine najčešće oboljevaju od respiratornih bolesti, srca i krvnih sudova, šećerne bolesti i malignih oboljenja. Obzirom da je trajno opredeljenje Izvršnog veća autonomne pokrajine Vojvodine briga o zdravlju građana Vojvodine, ova akcija omogućava ne da pozivamo građane da dođu u zdravstvene institucije, da provere svoje zdravstveno stanje onda kada su zdravi, već dolazimo njima na prag, bukvalno na trgove, domove, kulture, mesne zajednice, u sva naseljena mesta širom Vojvodine i pozivamo ih da prokontrolišu svoje zdravstveno stanje bez zdravstvenih knjižica, bez uputa, bez participacije i bez čekanja. Vojvodina je potpuno otpremljena za slučaj ranog otkrivanja i lečenja malignih bolesti. Jedna je od retkih regija u jugoistočnoj i centralnoj Evropi koja ima projekat za rano otkrivanje svih ovih oboljenja. Bazar zdravlja posjetio je i dr. Oliver Dulić, pridružio se kolegama lekarima, te je merio krvni pritisak stanovnicima Subotice i davao savete na koji način da sačuvaju svoje zdravlje. Nakon bazara zdravlja, dr. Miloš Lučić posjetio je i kolevku koja danas obeležava 105 godina rada i postojanja. Mislim da je to dobro svima poznato, mnogo se trudimo. Uz pomoć i Republike, a posebno pokrajinskog sekretarijata, mi smo uspeli da kompletiramo ustanovu po pitanju opreme, po pitanju kvaliteta življenja dece, ambijentalno, kad kažem ambijentalno, onda je to od krečenja do zamena podnih podloga i slično. A sve to radimo i zalažemo se da, pored onog dobrog kadra i stručnog kadra koji radi u ovoj ustanovi, obezbedimo roditelju sigurnost kad donese dete tako obolelo nama na brigu, da stekne jedan utisak i da ima poverenje u nas. Kolevka znači 105 godina napornog rada sa decom, rekao je dr. Lučić. Mnogo se vodi računa o deci koje su teško bolesna i o onoj bez roditeljskog staranja. Za sve svoje uspehe Kolevka je dobrim delom zahvalna i novcu Izvršnog veća autonomne pokrajine Vojvodine, a to je preko 20 miliona dinara. Zahvalni su svima koji su pomogli. Akcijom 5 minuta gromoglasne tišine, koja je održana u 5 minuta do 12 časova, u Srbiji je obeležen Svetski dan slobode medija. U izjavama Tanjugu, predsednici Nezavisnog udruženja novinara Srbije Nadežda Gaće i Udruženja novinara Srbije Nino Brajović, naglasili su da je položaj novinara u Srbiji teži nego ranijih godina i da su novinari i dalje izloženi političkim pritiscima. Prema rečima Brajovića, u Srbiji je danas duplo više napada na novinara nego proteklih godina i došao je kraj lažnoj idili i ljubavi između medija i političara. U proglasu NUNS-a i Gradskog sindikata medija Nezavisnost ističe se da na Svetski dan slobode medija, dok se širom sveta svode i slave uspesi, novinari u Srbiji i dalje čekaju odgovor na pitanje ko ih nekažnjeno ubija. Svetski dan slobode medija 2008. godine, hiljade novinara u Srbiji dočekuju bez stalnog ugovora o radu sa potpuno neizvesnom budućnošću i bez izgleda da zarade penziju. Dodaje se u proglasu. Svetski dan slobode medija ustanovljen je 3. maja 1991. godine u Windhoeku povodom usvajanja deklaracije o slobodi medija u Africi na konferenciji Ujedinjenih nacija. U petak je u Subotici snimana emisija Dodati život godinama javnog servisa Vojvodine. Organizator snimanja je Udruženje penzionera mesne zajednice Mali Bajmok. Emisija datira još od 1995. godine i govori isključivo o temama koje su vezane za probleme i lepe događaje ljudi
trećeg doba. Juče se na jedno mesto okupilo oko 500 najstarijih Subotičana i to iz 12 mesnih zajednica. Uz muziku, pesmu, veselje i druženje, urednik emisije Dragutin Remetski uputuje sve pohvale na račun subotičkih penzionera koji su bili spremni na saradnju. I na ovaj način moglo se videti koliko se računa vodi o onima koji su sami ili nemoćni da obavljaju bilo kakvu radnju bez pomoći drugih, odnosno nadležnih ustanova za brigu o starima. Emisija se bavi svim onim što zaokuplja život te generacije. Ja kažem problemima isto, naravno, i uvek postavljamo u zavisnosti od populacije koja je prisutna, na primer, ne mislim na populacija trećeg doba penzionera, ali i od onih u zavisnosti da li su to penzioneri koji su u okvir penzije došli iz rada, kao što je privatni posao, biznis, da li su to zemljoradnici, da li su to invalidi rada ili starosni penzioneri. Ovogodišnji Trench Town počeo je 1. maja i traje još noćas. Ljubitelja ovog festivala dočekao je pregršt muzičkih događaja i umetničkog programa. Trench Town festival je muzički festival nove generacije, nastao u petooktobarskoj Srbiji sa željom da se mladi u Subotici pruži nešto novo, moderno i autentično. Tokom tri festivalska dana posetioci imaju priliku da čuju svoje omiljene grupe iz zemlje i inostranstva koje nastupaju na tribine. Među njima je i riječka grupa Let 3, Disciplina Kičme, Marcello i Shock Orkestra, Sky Wickler, Kora i Orom, Dogo Argentino, kao i DJ-evi Rahmani, Flip, DeFace, Noise, Car Z, AP. Prateći program festivala, sastavljanje od filmskih projekcija, promocija knjiga, pozorišnih predstava, edukativno-kreativnih radionica. Trench Town se održava u etnokampu koji se nalazi u Horgoškoj šumi i predstavlja posebnu oazu prirode samo 2 km od centra grada Palića i 1,5 km od mađarske granice. Sutra nas očekuje vreme slično današnjem. Sutra pre podne sunčano, popodne umereno oblačno vreme. Duvaće slab severozapadni vetar. Minimalna temperatura iznosit će 8, a maksimalna dnevna 20 stepeni po Celzijusu. Relativno nepovoljna biometeorološka situacija i dalje će uticati na pojačanje tegoba kod hroničnih bolesnika, a naročito kod kardiovaskularnih bolesnika i asmatičara. Od meteoropatskih reakcija se očekuju glavobolja, reumatski bolovi i nervoza kao posljedice vremenskih prilika. Učesnicima u saobraćaju se savjetuje pojačana opreznost. Još jednom gledamo najvažnije vesti. 1. maja Palić posetilo oko 100.000 ljudi, ujedno je otvorena 163. turistička sezona. Danas je Svetski dan slobode medija, položaj novinara sve gori tvrde u nezavisnom udruženju novinara. U toku je festival Trench Town, na tribine nastupa 99 grupa iz zemlje i sveta. Meteorolozi za sutra predviđaju sunčano vreme. Ovakve vremenske prilike su nepovoljne za meteoropate. U okviru emisije Izbori večeras će u 20 časova gostovati predstavnici Mađarske koalicije. Tema emisije je aktuelna politička situacija, a voditelj je Aron Molnar. Gledali ste Infoblok, ostanite i dalje uz Ju Eko.